Književnu večer sa Zeničankom Eminom Hodžić-Patković organizovalo je Udruženje žena Sretna žena iz Banovića. Povod je obilježavanje 10. septembra dana općine Banovići te promocija književnih dijela ove bosansko-hercegovačke autorice. Manifestacija se organizuje povodom dana opštine. U pitanju je književno veče sa Eminom Hodžić-Patković. Ona će promovisati jednu od svojih novoizdatih knjiga, a ima više dijela svojih već izdatih. Emina Hodžić-Patković rođena je u Travniku gdje je završila opću gimnaziju, a u Zenici islamski pedagoški fakultet. Već 20 godina radi kao nastavnica u osnovnoj školi Meša Selimović u Zenici. Do sada je izdala 8 knjiga, odnosno romana, u kojima piše o bosanskoj ženi i svaka od njenih knjiga je pisana, kako kaže, po istinitom događaju. Posljednja knjiga naziva Inoća bila je povod da dođe u Banoviće i predstavi je banovićkoj čitalačkoj publici. Svaka knjiga je inspirisana životom neke žene, ali ne neki posebni ženi, nego neki naši obični ženi. Tako da, eto, meni je drago, recimo, kad ti njihovi životi koji neko ne bi ni primijetio, recimo, kad uđu ovako u žižu javnosti i budu stvarno zanimljive našim ženama te priče, kažu da se uvijek iz najobičnijih priča može puno toga naučiti. Udruženje žena Sretna žena je u okviru programa obilježavanja 10. septembra dana općine Banovići već održalo 3 manifestacije. Festival šminkanja, palenčikijadu i bazar. Sve ove manifestacije bile su posvećene ženama, što i jeste primarni cilj ovog banovićkog udruženja.